Posljednji petak mjeseca Ramazana je dan kada se na različite načine obilježava svjetski dan Kudsa. Dan Kudsa je simbol međunarodne pažnje prema palestinskom pitanju i podrške palestinskom narodu koji se protjeruje, obespravljuje, često zatvara i ubija i oduzimaju mu se sva prava. Tim povodom u Gračanici su organizacija žena SDA Gračanica i organizacija žena SDA TK organizovale javnu tribinu. Prisutnim ženama na tribini su se obratili predsjednik SDA Gračanica Rahim Gadžić i glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Gračanica Smajo Efendija Mustafić. Predsjednica žena SDA TK Zumra Begić je govorila o svom iskustvu i saznanjima o stradanju naroda Palestine kroz lične priče kolega ljekara sa kojim je studirala i radila. Ja vjerujem da mi nećemo dozvoliti da doživimo sudbinu Jerusalema, odnosno sudbinu Palestinaca i sudbinu Palestine, da ćemo se, da kažem, naći toliko mudrosti i pameti da organizujemo svoju zemlju i da je njegujemo na taj način da radimo na suživotu i na toleranciji i da ostanemo svoji na svojoj zemlji, da jednostavno ne doživimo ono što je doživio narod Palestine. Sumorna i apsolutno neprihvatljiva realnost današnjice je da se mnogi Palestinci rode, žive i umru u izbjeglištvu, istakla je članica predsjedništva SDA BiH Fahreta Brašnić. Svjetski dan Kudsa je praktično omogućio da sljedbenici svih nebeskih religija i svi slobodari iz cijelog svijeta jednoglasno izađu na ulice svojih gradova i saopšti svoju podršku ugroženom i nebranjenom palestinskom stanovništvu koji već desetljećima podnosi strašnu represiju, torturu, otimačinu, ubijanja i zločine. Svjetski dan Kudsa ili dan Jerusalima je simbol međumuslimanske solidarnosti i sloge u podršci palestinskom narodu i protivljenju izraelskoj uzurpaciji palestinske zemlje te protjerivanju i masovnom ubijanju palestinaca.